Kako bi se osigurao ravnopravan položaj svih pripadnika boračke populacije, naročito kada je riječ o obračunu visine invalidnine, u posljednje dvije godine Savez ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona i ostale boračke organizacije na području Federacije Bosne i Hercegovine rade na izradi izmjena i dopuna zakona o osnovnim pravima boraca kao i zakona o posebnim pravima dobitnika najvećih ratnih priznanja. Mi smo u toj radoj grupi dogovorili da osnovica za obračun i dvaline bude prosječna plata iz federacije iz pethodne godine. Trenutno je ona 867 maraka za poroce šehida i ratnije vojne invalida. Kada mi to sve saberemo u globali, o govorim sa tačne podatke Tuzlanskog kantona, kada to saberemo u globali na borci, odnosno invalidi, poroce šehida na Tuzanskom kantonu odbivaju otprilike povećanje u prosjeku od 50 korventilnih maraka. Dobitnika najvećeg ratnog priznanja Zlatnji i Ljiljan na području Tuzlanskog kantona ima 396, a dobitnika druge kategorije ratnih priznanja na području Tuzlanskog kantona ima 68. Naknada za prvu kategoriju, to jeste dobitnike priznanja Zlatnji i Ljiljan, iznosi 320 konvertibilnih maraka mjesečno. Za drugu kategoriju ona je 160 konvertibilnih maraka, dok za treću naknada iznosi 64 konvertibilne marke mjesečno. Ovim izm izmjenama i dopunama zakona, naravno ukoliko dođe do usvajanja, povećale bi se i naknade za dobitnike najviših ratnih priznanja. Relativno, dakle, popravilo se na stanje pripadnika, dakle, dobitnika priznanja, s obzirom poskupljenja, to su sve minimalne, dakle, povećanja, ali koja bi nešto značila, dakle, i pri dobitnicima priznanja i ovim ostalim boraškim kategorijama. Izmjene i dopune zakona uskoro bi se trebale naći pred federalnim parlamentom, a iz Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona naglašavaju da je podrška kantonalnih zastupnika u parlamentu i više nego neophodna. Od današnjih parlamentaraca naših koji smo mi birali na prostoru Tuzlanskog kantona ćemo zahtijevati samo dvije stvari. To jeste da e, ukoliko u prijedlogu vlade Federacije Bosne i Hercegovine ne bude prijedlog obračunska osnovica iz prethodne godine da ulože amandman zajedno svi, nevezano koje političkoj partiji pripadaju, da uloža amandman, da traže da to bude obračunska osnovica prošla plata iz Federacije a zastupnici u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine kao i delegati u Domu naroda koji dolaze sa područja Tuzlanskog kantona će kako tvrde izmjene i dopune zakona prihvatiti i dati podršku da dođe do usvajanja Ono što čega se plašim i što uvijek govorimo, taj nesretni dom naroda koji uvijek postaje groblje dobrih zakona, tako da nisam siguran kako će to proći, ali ne želimo ništa prejudicirati. Ovdje smo da napravimo najbolje rješenje i da ga podržimo. Apsolutno imaju podršku pokreta demokratske akcije, znači poslanika u predstavničkom domu federacije i u domu naroda mi ćemo pokušati evo ispraviti dio nepravde i ovo što borci tražu nije to ono što lično pripada ovim kategorijama i što bi država kompletna ili federacija Bosne i Hercegovine trebala da se usmjeri i izmogne snage u budžetu da planira da ove kategorije bar u ovom ostatku dijela života budu zadovoljne onoliko koliko može federacija da uradi. Još uvijek nije poznato kada će se izmjene i dopune zakona naći pred federalnim parlamentom i Domom naroda Federacije Bosne i Hercegovine, ali ono što je sigurno jeste da bi sve boračke organizacije iz ostalih kantona morali porazgovarati sa zastupnicima u parlamentu i Domu naroda kako bi izmjene i dopune zakona dobile zeleno svjetlo, bez obzira na političku oprijedjeljenost, stavje boračkih organizacija.